U srijedu 3. maja 2017. godine u Kongresnoj sali Fakulteta za islamske studije na trgu Gazi sa Bega iz Hakovića u Novom Pazaru održat će se promocija knjige Drevna Bosna autora muftije Muamera Zukorlića. O knjizi će govoriti akademik Muhamed Filipović, akademik Fatmir Bači, profesor dr. Refik Šećibović, autor Muamer Zukorlić, doktor Jahija Fehratović. Promocija počinje u 20 časova.